Hasan bin Jesar, kasnije poznat kao Hasan el Basri, odrastao je u kući i jednoj od poslanikovih sallallahu alaihi veselem soba. Njegovala ga je odgajala vjerovjesnikova sallallahu alaihi veselem supruga Hinda bint Suheil, poznata kao Ummu Seleme. A Ummu Seleme, ako do sada niste znali bila je jedna od najoštroumnijih, najodabranijih i najodlučnijih žena među svim Arapima. Također je bila jedna od najobrazovanijih supruga Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam i među prvima po broju hadisa koje je od njega prenijela. A njih je u hadijskim zbirkama zabilježeno 387. Tako je mladi Hasan iz dana u dan nastavljao rasti u atmosferi koja je još uvijek zračila svježinom, mirisom i sjajem vjerovjesništva, napajati se sa pitkih i bistrih izvora čiste vjere kojih su sobe majki pravovjernih bile prepune i istovremeno u džami Allahova vjerovjesnika sallallahu alaihi vasallam pohađati školu Islama gdje su učitelji bili najugledniji i najpoznatiji ashabi poput Osmana bin Afana, Alije bin Ebu Taliba, Ebu Musa el Ešarija, Abdullaha bin Omera, Abdullaha bin Abasa, Enesa bin Malika, Džabira bin Adullaha i još mnogo, mnogo, mnogo drugih. Kada je Hasan napunio 14 ljeta iz dječaka stasa u čovjeka, zajedno sa svojim roditeljima preselio se i nastanio u Basri. Otuda je dobio nadimak El Basri, po kojem je ostao poznat kroz historiju. Basra je, dok je u njoj bio imam Hasan El Basri, bila jedna od najvećih tvrđava znanja u cijelom islamskom svijetu. Njena glavna džamija bila je uvijek krcata s habima i poznatim tabinima koji su se tamo doselili i nastanili svaki njen kutak. Ne samo unutra, već i vanjsko dvorište vrvili su od mnogobrojnih kružovka u kojima se tražilo i nudilo znanje svih vrsta. Hasan el Basri živio je oko 80 godina i zato se vrijeme po svom znanju, mudrosti i razboritosti o vjeri pročuo širom svijeta. Savjeti koje je u nasljeđe budućim pokoljenjima ostavio, stoljećima se s koljena na koljeno prenose i poput svježine proljeća plijene srca vjernika. Njegovi vazovi potresali su i još danas potresaju duše. Napajaju svaku poru iznurenog tijela. Zalutale je izvode na put koji vodi spoznaj Allaha, a nemarne bude i snanehaja. I pred njihovim očima razotkrivaju prolaznost ovog svijeta i ljudskih sudbina na njemu. Tako je zamoljen da opiše ovaj i onaj svijet jednom prilikom rekao. Pitaš me o ovom i onom svijetu, a razlika između njih je kao između istoka i zapada. Jer koliko god se jednom od njih približiš, toliko si se od drugog udaljio. Od mene tražiš da i opišem ovaj svijet. A šta ti ga imam opisivati, kad mu je početak muka, a kraj nestanak? Kad će se i za ono što je od njega dozvoljeno odgovarati, a za ono što je zabranjeno kažnjavati, i kad će onaj kome se da, iskušenja dopasti, a onaj kome se ne da zažaliti. Kada se pročula vijest o El Hasanovoj smrti, cijela se Basra zatresla i zavila u tugu. Nakon što je prethodno ogasuljen i opremljen poslije džuma namaza ispred glavne džamije u Basri, u kojoj je kao imam i učitelj pozivajući u Allahovu vjeru proveo najveći dio života, klanjana mu je dženaza. Odatle je cijela Basra krenula da ga isprati na posljednje počivalište. Taj dan u glavnoj džamiji nije klanjana i kindija jer nikoga u njoj nije ni bilo otkako je džamija u Basri podignuta ne pamti se da je za neki namaz bila prazna i da nije imao ko u njoj klanjati osim na dan kada je umro el Hasan el Basri